Lijep pozdrav svima još jednom na našem YouTube video kanalu portala računalo.com. Moje ime Božidar Komarić, a danas na testu ponovo imamo nešto vrlo zanimljivo što će vam se vjerujem svidjeti ako ste ljubitelji Asus brenda i ako ste ljubitelji njihovog transformer, da tako kažemo, vrste tablet uređaja sa tipkovnicom, tada će vam se vjerojatno svidjeti ovaj model. U prvom redu zato što mu je cijena vrlo, vrlo zanimljiva, to ćemo reći nešto kasnije, no u svom slučaju nećemo gubiti vrijeme, idemo pogledati zaista što se nalazi u ovoj kutiji. Dakle, u kutiji se nalazi jedan hibridni uređaj, evo ovu naljepnicu ćemo zalijepiti ovdje gore. Dakle, radi se o jednom hibridu koji nam dolazi iz Asusa, a koji se odaziva na ime Asus Transformer Pad TF103C. Kao što ste već vjerojatno naručili i prije, Asus ima dosta neobičan način imenovanja svojih uređaja, pa eto, u toj tradiciji je i ovaj dobio ime. Naravno, malo ćemo samo baciti pogled u kutiju, tu nema nikakvih posebnih nepoznanica. Dakle, upute na pregršt jezika, različitih, USB kabel, punjač, i to je ono u stvari osnovno što vam treba za ovaj uređaj. Naravno, mi ćemo to sve vratiti nazad, zatvoriti kutiju, staviti sa strane i posvetiti se samom Asus Transformer padu, dakle, rekli smo model TF103C. S obzirom da se radi o transformeru, dakle, radi se o uređaju u kojem se mogu odvojiti tipkovnica od ovog ekranskog dijela, tako ćemo ga inače i analizirati. Sam dizajn je prilično ovako solidan, zgodan. S obzirom da se radi o uređaju koji spada u onu najnižu klasu, odnosno točnije bi bilo reći najjeftiniju klasu, dakle, ovo je uređaj koji košta manje od $300. Dakle, na svjetskom tržištu, dok smo testirali ovaj uređaj, njega još nije bilo u prodaju u Hrvatskoj, ne znam kakva je situacija u regiji, no ono što je gotovo sigurno, to je da i ovaj uređaj, kao i mnoge druge, prvi testiramo u Hrvatskoj, a vjerojatno i u regiji. Ono što ćemo pogledati, naravno, kako bi vam bilo jednostavnije, evo ja ga sada okrećem sa svih strana, čisto kako bi vidjeli što on sve ima, no nekako imam osjećaj da bi bilo jednostavnije opisati ga u odvojenim dijelovima, dakle, posebno ovaj tablet, gornji dio, a posebno tipkovnicu. Zato ćemo ga otvoriti, maknuti ovu zaštitu, i ono što ćemo vam prvo odmah pokazati, dakle, sada ćemo ga samo isključiti, a to je način dakle, odvajanja ovog ekranskog dijela, dakle, nema tu neke velike filozofije, ovdje je jedna tipka koju trebate stisnuti, stisnete ju, odvojite ekran i tu je priča završena. Ista stvar je kada vraćate nazad, trebate pogoditi naravno ove nožice, vodilice, stisnuti, napravi on klik i onda je uređaj vraćen. Dakle, idemo mi prvo pogledati ovaj tablet dio, dakle, tipkovnica neka nam se nalazi ovdje dolje. S prednje strane ekran veliki 10,1 inčni IPS HD ekran, inače rezolucija je HD 1280x800 točaka, dakle jasno vam je da je omjer 16:10. Podržava multitouch za 10 prstiju, što je dobro za gaming recimo, to je nam vrlo bitna karakteristika jer pokazalo se da ovaj tablet je vrlo, vrlo veliki ljubitelj gaminga, odnosno video igara, one rade tu prilično dobro. Dakle, 10 prstiju multitasking, to je zgodna stvar. Što se tiče samog izgleda, kao što vidite i sami, on je ovako dosta dizajnerski, recimo tako klasičan, blago zaomljen sa stražnje strane. Ovo je ovako lagano gumirana plastika koja nam se čini prilično dobra. Stražnja kamera 2 megapiksela, prednja kamera 0,3 megapiksela. Ovo su vjerojatno najslabije karakteristike ovog tablet uređaja. Što se tiče kamera, nećete ga vjerojatno htjeti koristiti u tom dijelu, no u nekim drugim dijelovima apsolutno da. Tipka za paljenje i gašenje, dakle ovdje ovako s gornje strane, a s lijeve strane tipka za pojačavanje i stišavanje zvuka. Nadam se da vidite. Ovo je ulaz za microSD karticu, a ovo je ulaz za micro USB kabel, dakle za punjač, spajanje na računalo, kako god hoćete. S druge strane se nalazi ulaz za slušalice i s donje strane, ono što ste već primijetili, dakle, način spajanja ovog tableta, odnosno Asus Transformer pada. Dakle, ovaj srednji kontakt, dakle, koji ovdje vidite, ja ću pokušati pokazati ovaj, i ovaj tu, to je kontakt, a ovo tu sa strane, to su samo vodilice gdje treba pogoditi, da tako kažemo, kako bi zasjao i kako bi se napravio kontakt sa ovim donjim dijelom. Dakle, sami vidite, radi se o velikom ekranu, dosta veliki ovaj rub sa strane,
nekako nam se čini da bi možda bilo bolje da je manje rubno, međutim ne treba tu, da tako kažemo, štedjeti s obzirom na veličinu tipkovnice. I sama tipkovnica, evo kada smo već kod nje, ona je smanjena. Dakle, ove tipke nisu ove prave prirodne veličine kao što imate recimo na računalu, nego one su smanjene, da tako kažemo. Ako ste navikli brzo i tehnički kucati na tipkovnici, ovdje ćete malo imati problema jer su same tipke uže i bliže jedna drugoj, tako da onaj vaš osjećaj neće funkcionirati. No, same tipke su prilično kvalitetne. Ovaj dio nam se čini jako dobro riješen, ovo je metalni dio, čini nam se pod prstima brušeni aluminij. Dakle, osim ove kopče, ono što smo primijetili, a to je da, evo, s ove strane imate jedan ulaz standardni USB 2.0. Vrlo dobra stvar, dakle, ne morate koristiti pretvarač kabel za mikro USB, USB, nego možete koristiti ove. Naravno, da biste ga koristili, morate ga spojiti i imati u ovoj poziciji kako bi mogli iskoristiti USB ulaz kako bi on radio. U ovom donjem dijelu, naravno, tu se nalazi i touchpad koji funkcionira, radi prilično dobro. Evo, možemo i pokazati. Evo, dakle, evo vidite i sami, dakle, evo, pokretanje file menadžera. Dakle, tu možemo gledati sve što nas zanima. Evo, pregledavamo neke stvari. Ono što je zanimljivo, lijeva tipka je, za razliku od PC-a, lijeva tipka je ona akcijska koja pokreće akciju, a desna tipka je vraća vas korak nazad što ste napravili. Dakle, malo nešto drugačije je ovdje na Androidu nego na Windowsima, naravno zbog same funkcionalnosti, no oni su to prilično dobro prilagodili. Ono što možemo također pokazati, a to je da ovaj tablet uređaj, a možemo i ovako, a možemo i ovako, kako god vam paše, on radi na Androidu KitKatu, dakle radi se o 4.4.2 operativnom sustavu i to je dobro, dakle najnovije. Kao što vidite i sami, to radi sve vrlo glatko i elegantno. To može zahvaliti ugrađenom procesoru, radi se naime o Intel Atom Z3745 četverojezgrenom procesoru na 1.33 GHz. I on odrađuje odlično svoj posao. Također, ekran ima prilično visoku osjetljivost. Ono što nam možda malo smeta je relativno niska rezolucija koja je HD, dakle 1280x800. Nekako nam ove ikone sve to djeluju možda krupno, no to je naše subjektivno mišljenje, možda vama ne. Ono što je bitno, a to je da je ekran vrlo osjetljiv. Evo, pogledajte sa stražnjom stranom moga nokta, ja ga mogu pokrenuti, tapkati po njemu i ovo je jedna od jačih karakteristika samog ekrana, da tako kažem. Da je rezolucija veća, bili bismo puno sretniji. 1 GB RAM-a, 16 GB prostora za pohranu podataka, EMC memorija koja je prilično brza, ako vam to nije dovoljno. Dakle, s ove strane ovdje imate micro SD ulaz gdje možete dodati karticu od 64 GB, to je dobra. Baterija prilično solidna, trajaće oko 7,5 sati dok smo ga mi mučili, toliko je otprilike trajalo po deklaraciji 9,9,5 sati, no neće trajati toliko, budite uvjereni, nešto manje, ali 7 sati bi trebala izdržati. Podržava sve one standardne komunikacijske mogućnosti kao što su Wi-Fi, Bluetooth 4.0, OTG, dakle on the go. Vi možete spojiti, dakle, u ovom dijelu kabel on the go, spajali smo vanjske diskove, spajali smo neke druge stvari i to funkcionira, to radi, tako da nema problema. Što se tiče podrške za navigaciju, GPS je ugrađen i GLONASS podržava, dakle, GLONASS je u stvari kratica za globalni navigacijski satelitski sustav, tako da imate i to uključeno u ovom tabletu. Evo, kao što vidite i sami, još jednom pokazujem, evo, dakle, ekrani lete, procesorska snaga je više nego dovoljna. Ono što je zanimljivo reći, a to je, instalirali smo i nekoliko igara, dakle, evo, Real Racing, instalirali smo Real Boxing, instalirali smo Colin McRae Rally, GTA Vice City, San Andreas, Nova 3, sve igre su radile prilično dobro, prilično korektno, glatko, uz vrlo, vrlo malo zagrijavanja, no međutim, ako mislite koristiti ovaj tablet, dakle Asus Transformer Pad TF103C, ako ga mislite koristiti za gaming, slobodno preporučujemo ga, bez obzira na neke manjkavosti po pitanju kamere i možda nekih drugih sitnica, za gaming će prilično dobro poslužiti. No, ono što vas zanima, naravno, kod ovog uređaja, a to je i cijena. Dakle, dok smo počeli testirati ovaj uređaj prije nekih 2,5 tjedna,
moramo reći da ga nije bilo u prodaju u Hrvatskoj. Pogledali smo na nekoliko svjetskih sajtova, cijena mu je bila oko 288 do 299 dolara. Vjerujemo da je sada možda nešto i manja. Ovih dana se, odnosno ovaj tjedan se pojavio u Hrvatskoj u prodaji. Cijena mu je u kunama 1859 kuna, na jednom mjestu ga za sada smo ga samo pronašli, no vjerujemo da će se uskoro pojaviti na mnogim drugim prodajnim mjestima. Dakle, 1859 kuna u Hrvatskoj, vani oko 299 dolara i manje. Eto, to je dakle ovako simpatična jedna kratka priča o ovom hibridnom tabletu koji smo dobili na test zahvaljujući našim prijateljima u Sloveniji još prije nego što je došao u Hrvatsku. Čini nam se kao dobra kupovina, vrlo solidnih hardverskih karakteristika, vrlo stabilan rad i čini nam se da je cijena dosta, da tako kažemo, fair. Ono što nam ne paše na njemu, a to je da su kamere, nećete ih vjerojatno koristiti ili samo u nuždi, 2 megapiksela nije dovoljno, iako radi i autofokus, radi i HDR, dakle rade sve one dodatne funkcije, video snima tek HD, tako da nismo baš sigurni da ćete ga htjeti koristiti za to. Druga stvar koja nam se isto baš ne sviđa, dosta ostaju otisci prstiju na ekranu, no ono je sve dobre karakteristike koje jesu, su brojnije nego ove, ajmo reći, slabije karakteristike. Naravno, Asus je morao napraviti nekakav kompromis u razvoju, odnosno proizvodnji ovog tablet uređaja, jer naravno željeli su smjestiti u tu zadanu cijenu što je moguće više. Asus daje uvijek prilično puno za onu uloženu cijenu. Eto toliko, Asus Transformer Pad TF103C, dakle on je bio nam na testu ovoga tjedna u našoj redakciji. Naravno, cijelu recenziju možete pročitati već sada na našem portalu www.racionala.com. Jasno, adresa se nalazi svuda oko ovog tableta. Moje ime je Božidar Komarić i naravno mi ćemo se družiti vrlo skoro u nekoj drugoj video recenziji na lageru. Imamo jako puno uređaja na testu. Pratite nas redovito, pretplatite se na naš YouTube kanal i dobivat ćete na vaše YouTube stranice redovito sve naše novitete, odnosno koje smo nove uređaje testirali, a testirali smo ih ove godine zaista puno, a najave su strašne, da tako kažemo, ono, biti će toga svega za svakoga. Eto toliko, lijep pozdrav još jednom i naravno vidimo se u nekoj drugoj video recenziji, a ja ću još jednom ponoviti, Asus Transformer Pad TF103C družio se s nama ovih dana.